godina u Evropi sa Bistursom. Bisturs, turističke atrakcije Pariza, Eiffelov toranj, Triumfalna kapija, barokni dvorac Versailles i muzej Louvre, krstarenje rijekom Senom i šetnja čuvenim Jelisejskim poljima, posjeta Disneylandu, zabavnom parku za sve generacije. Bisturs, osjetite blagodeti novogodišnje atmosfere na Azurnoj obali u Francuskoj. Posjetite Nicu, Kneževinu Monako i Monte Carlo, filmski grad Cannes i Grasse, svjetsku prijestolnicu parfema. Bisturs, turistička agencija Sarajevo, Sarači 77 na Baščaši. Telefoni 033 236 620 i 271 281. Turistička agencija Zenica, Metalurg City Centar. Telefoni 032 245 451 i 245 757. Website www.bis-tours.ba. Sa Bistursom u novu godinu.